privredno društvo Comex, osnovano 1990. godine od strane porodice sa ciljem obezbeđivanja egzistencije za bolji život. Comex proizvodi štampane fleksibilne materijale za potrebe prehrambene i hemijske industrije. Stalno investiranje i praćenje tehnologija obećava i donosi uspeh firmi Comex. Nakon 30 godina uspešnog poslovanja, Comex je investirao u obnovljive izvore energije. Ili bolje rečeno, pre 10-ak dana, Comex je pustio u rad najsavremeniju solarnu elektranu sa 350 kW električne energije. Comex nakon 30 godina je stvarno evropska firma.